Vidikovac molitva dobio je ime po području iznad nas, koje cijelo područje nosi naziv molitva, zbog toga i dobio ime jer se nalazi na tom mjestu. Vidikovac se nalazi iznad samih meandara Uvca. Inače u turističkoj organizaciji Sjenice to je i glavna ponuda. Ušački pećinski sistem inače važi za najveći pećinski sistem ispitani u Srbiji, 6185 metara i može se doći samo sa plovilom do njih, zato što se nalazi u strmim liticama. Inače, Ušački pećinski sistem sastoji se iz 4 ulaza ili izlaza, Ušački ulaz i izlaz, ledena pećina i Bezdan jama. Turistički je otvorena ledena pećina gdje se može ući nekih 600-700 metara i vidjeti prekrasan pećinski nakid, jedan od najlepših speleoloških objekata u Srbiji. Uvac važi kao najveća kolonija beloglavog supa na Balkanu, druga u Evropi, posle španske kolonije oblast Granade. Inače, ptica fascinantnih veličina, raspona krila čak do 3 metra, 2,60 neki prosječan raspon krila. Kažemo, najznačajnije u Srbiji jedino u ovom broju stanište ima kanjon Trešnjice još kod Ljubovije. Inače, specijalni rezervat prirode Uvac, kako je samo područje i proglašeno 2006. godine, proglašeno u stvari od Vlade Republike Srbije upravo zbog zaštite beloglavog supa i samih geomorfoloških celina, to jest ovih prekrasnih meandara. U samom paketu turističke organizacije Sjenice, odnosno u ponudi turističkoj, osim neprikosnovenog Uvca, opet kažem, tu su kako letnje, tako zimske čarolije na ski centru Žari i nezaobilazno posljednje vreme i Peštersko polje kao specijalni rezervat prirode Uvac. Najznačajnija manifestacija je početak avgusta, odnosno druga nedelja avgusta tačnije. To je manifestacija u sklopu Dana Sjenice kad je i dan grada, a turistička organizacija u sklopu toga 8. avgusta, evo sad i da najavimo, bit će održata takmičarskog karaktera pitijada, gdje se učešće uzima nekih 150 do 200 pita sa sirom, sa spanačom, kako šta, ali to ćemo malo zaintrigiramo gledaoce da bi došli upravo na tu pitijadu pa da vide o čemu se radi. Sa ovog mjesta ići ćemo na drugu destinaciju, noviju destinaciju koja nadam se u budućem periodu da će biti sve atraktivnija, naročito u tom zimskom periodu, ski centar Žari.